Zašto Bog toliko go возлюbi sveto, što go dade svoj od jedinoroden sin, da se koji što verova u njego da ne pogine, no da ima život večan od ti Bog. Nego isprati svoj od sin go sveto, da mu sudi na sveto, tuku sveto, da se spasi preku nebo. Koji verova vo nego nema da bide suden, a koji ne verova to je vek je osudeno. Ti ne poveroval vo ime to na jedinorodni Sin Božji. Zašto Otec od go ljubi svoja sin i se mu dade vorakata njegova? Koji verува vo sino ima život večer, A koji ne verува vo Sino nema da vidi život, no gnevot Božji ќе биде врз него. zašto Otec od go ljubi svoj sin i se mu